Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da preuzima odgovornost za tragediju koja se dogodila u petak uveče kada se vojni helikopter srušio kod Sočina. Vučić ocenjuje da javnost nikada neće biti zadovoljna bez obzira na to kakva je odluka doneta. Vučić je novinarima u Obrenovcu rekao da je suština u tome što je neko želeo da spase dete, prenosi agencija Tanjug. Iako nisam bio upoznat sa situacijom, ja bih im rekao da su me pitali, idite po dete, rekao je Aleksandar Vučić. Predlog za uvođenje tradicionalnih simbola Vojvodine nije dobio većinsku podršku pokrajinskom parlamentu nakon prošlonedeljnog dogovora kojim je dvotrećinska podrška bila najavljena. Na današnjoj sednici došlo je do obrta jer su odbornici Demokratske stranke rešili da budu uzdržani prilikom glasanja. Uzdržani su bili poslanici Nove demokratske stranke, dok su poslanici Lige socijaldemokrata Vojvodine glasali protiv te odluke. Za je glasalo 50 poslanika, protiv je bilo 10, a uzdržana su bila 42 poslanika. Za usvajanje odluke bila je potrebna dvotrećinska većina, odnosno glasovi 81 od 120 poslanika. Članovi Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije i sindikata radnika u prosveti Srbije okupili su se danas ispred zgrade Skupštine Srbije. Poslaničkim grupama prosvetari su predali zahtev za sazivanje vanredne sednice Narodne skupštine koja će biti posvećena stanju u prosveti. Nakon toga prosvetari su krenuli u protestnu šetnju do Nemanjine ulice. Jedan od glavnih zahteva sindikata jeste da ministar prosvete opozove nalog za odbijanje od plata učesnicima u štrajku. Ministar Verbić kaže da probleme treba rešavati za stolom jedan po jedan, bez ucena i da protiv ekonomske krize ne možemo da se borimo tako što nećemo raditi, već rešenje treba da bude u skladu sa zakonom. A dva najbrojnija sindikata Srbije ne podržavaju današnji protest i štrajk prosvetnih radnika. Škole u opštini Stara Pazova rade uobičajeno. Profesori i učitelji nisu bili na protestu. Rade Ercek, predsjednik opštinskog odbora sindikata obrazovanja, nauke i kulture, u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova je rekao da su sindikati pre 3 meseca u pregovorima sa vladom postigli cilj. U toku je izrada zakona o platnim razredima, potpisan je kolektivni ugovor i prosvetarima će biti isplaćene tražene novčane pomoći, rekao je Ercek. Na sednici opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi odlučeno je da se uđe u proceduru unutar stranačkih izbora. Prema rečima Đorđa Radinovića, predsednika opštinskog odbora, ovo je odluka glavnog odbora Srpske napredne stranke i opštinski odbor u Staroj Pazovi kao jedan od najorganizovanijih će među prvima ući u ovu proceduru. Izbori za mesne odbore će se održati 5. aprila, dok će se organi opštinskog odbora stranke birati 21. aprila. Opštinski odbor je doneo odluku o održavanju tribina ove stranke u svim mestima naše opštine. U ataru Vojka, Begluku, danas je na površini oko 260.000 kvadrata počelo definisanje površina koje su gađane kasetnim bombama tokom NATO agresije. U okviru programa Humanitarno razoružanje Srbije posao izvodi Norveška narodna pomoć, odnosno Centar za razminiranje Republike Srbije, a finansiraju Ujedinjene Američke Države. Po rečima Branislava Jovanovića, direktora Centra za razminiranje, prošle godine tokom kontrole terena pronađene su 22 ostatka kasetne bombe, a Miroslav Pisarević, rukovodilac projekta, kaže da se svaka pronađena kasetna bomba uništava na licu mesta. Početku razminiranja, koje će trajati do 7. aprila, prisustvovali su Suzana Ilić, načelnica Odeljenja za privredu, Milijana Petrović, samostalni stručni saradnik za poslove odbrane i vanredne situacije opštine Stara Pazova i Ljuban Skopljak, predsjednik saveta mesne zajednice Vojka. Zbog planiranih radova na električnoj mreži u Novoj Pazovi sutra u periodu od 8.30 do 14.30 bez struje će ostati ulice Svetozara Markovića od broja 1 i 2 do broja 35 i 36, Despota Stefana Lazarevića od početka pa do broja 68 i 73, Njegoševa od broja 19 i 20 pa do kraja, ulice Radnička, Železnička, Vuka Karadžića, Kozaračka, Cvije Kukolja od početka pa do broja 79 i 98, Slobodana Penezića, Branka Radičevića, Bosanska, Solunska, Dušana Vukasovića i ulica Golubarska od početka pa do broja 51 i 54. Poljoprivredna stručna služba Ruma tokom marta i aprila na teritoriji naše opštine organizuje terensku kontrolu prskalica i orošivača koje koriste poljoprivrednici. Kako je najavljeno, u prve 2 godine kontrola će biti besplatna jer je oprema sa kojom se radi donacija Evropske komisije.
Kontrola će se plaćati od 2017. godine. Dokument o ispravnosti poljoprivrednih prskalica važiće 3 godine. Poljoprivredna stručna služba Ruma poziva sve poljoprivredne proizvođače, vlasnike prskalica i orašivača da se jave službi za rad, planiranje dolaska i organizacije kontrole. Kako saznajemo, u buduće će kontrola prskalica biti obavezna zbog standarda koji se moraju ispuniti zarad izvoza. A vreme sutra promenjivo oblačno, malo svežije, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Prepodne će duvati slab do umeren jugoistočni vetar, posle podne u skretanju na severni i severozapadni. Minimalna temperatura 1, a maksimalna dnevna 10 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.